U ekstremno sušnim godinama najviše je pogođena proizvodnja lisnatog povrća. Tropska temperatura preti da uništi zasade povrća, a svakodnevno navodnjavanje je neminovno ako povrtari hoće da sačuvaju posađeno i imaju kvalitetne plodove. Koliko je to naporan rad, zna najbolje porodica Đarmotski. Priča koleginice Zdenke Kožik. Došli smo jutro s oko pet sati. Započela je razgovor Olja Đermotski, povrtarka iz Stare Pazove, dok je njen suprug Janko proveravao sistem kap po kap. Paradajz u Plasteniku već im donosi prve plodove, a u dobrom su stanju i ostale kulture, bez obzira na vrućine. Morali smo da ih zalivamo i ujutro i uveče. Bez vode, naravno, ne bi bile u dobrom stanju, ali trudimo se da ih održimo da ih sačuvamo od ove vrućine koliko možemo, koliko je u našoj moći. Posla ima svakodnevno. Pored zalivanja dva puta dnevno na oko 900 struka paradajza u zatvorenom, redovno se moraju kidati zaprci, dok se na otvorenom, gde imaju oko 4000 struka, to ne radi, ali neophodno je proveravati stanje biljaka. I sami proizvođači se prilagođavaju vremenskim uslovima. Gledamo da završimo pre nego što krene vrućina, iako je danas oblašno, pa možda bi mogli duže da radimo, ali nekad u sedam već bude jako toplo, tako da gledamo do devet sati da završimo sve poslove. Došli smo da beremo paradajs, pošto ima ga već dosta ovaj, i malo da mu damo vode, da ga zalijemo. Ne traži roditelji, ja sam sam došao, pošto ovaj, ja, sam, ja to hoću da radim i onda sam došao sa njima. Povrtarstvom se u porodici Đermotski bave skoro pola decenije, a studeći po rečima najmlađeg člana, ovo će postati tradicija jer Davor, kome je 11 godina, voli da pomaže. Najviše pri i branju paradajza.